Najmanje 65 miliona konvertibilnih maraka vlada Federacije Bosne i Hercegovine nada se da će inkasirati prodajom preduzeća čije je jednim dijelom vlasnik. Kako je pojasnila ministrica financija Federacije Jelka Milićević, ovu odluku vlada je donijela nakon kategorizacije preduzeća u vlasničkoj strukturi gdje ima udjela. Potom pravcu, odnosno sagledavanju izvora prihoda, ocijenilo je se da se za manjinske udjele u ovom trenutku najmanje može dobiti 65 miliona i da čak ide taj raspon do 140 miliona. Prihod od prodaje preduzeća bio bi namjenski korišten, pojašnjava dalje Milićević, najvećim dijelom za uvezivanje radnog staža, za što je planirano 50 miliona maraka. 2 miliona bi bilo na implementaciju seta antikoruptivnih zakona, oko 10 miliona bi bilo za materijalno zbrinjavanje institucija vlade, a u okviru tih 10 miliona će se naći i sredstva koja će biti potrošena, odnosno korištena za stvaranje preduvjeta za implementaciju ovog seta antikoruptivnih zakona. Osnovni problem koji treba riješiti kada je u pitanju borba protiv korupcije i implementacija zakona iz ove oblasti jeste prostorni, kadrovski i materijalni problem koji je prisutan još od 2013. godine kada je usvojen zakon o suzbijanju korupcije. A kako taj problem izgleda u stvarnosti i kako se odnosi na rad pravosudnih institucija, pojasnio nam je Tomislav Ljubić, glavni tužilac tužilaštva Tuzlanskog kantona. Nisu ni dalje poduzete sve mjere koje su i radnje koje treba poduzeti da bi se formirao taj poseban odjel pri federalnom tužiteljstvu, a samim tim pred Vrhovnim sudom kao stvarno nadležnim sudom da rješava pitanje najozbiljnijih ovih i najopasnijih ovih kaznenih djela, to je tamo gdje je šteta, odnosno imovinska korist preko 100.000 maraka. Suština je u činjenici da sve što sada radi kantonalno tužilaštvo, a riječ je o obimnim istragama koje se vode protiv lica osumnjičenih za korupciju, nakon implementiranja zakona posao je na kojim su izgubili i vrijeme i novac. Taj posao im se neće vrednovati, jer će svi slučajevi biti prebačeni u nadležnost novog odjela na federalnom nivou koji bi trebao da se formira. Zanadati se da će posljednja odluka vlade o rješavanju ovog pitanja uskoro rezultirati formiranjem odjela za suzbijanje korupcije, što bi uveliko olakšalo rad kantonalnih tužilaštava. Milićević je istakla da su ostale stavke federalnog budžeta nepromijenjene, te da nije vršeno povećanje sredstava planiranih za poticaj poljoprivredi, jer tu oblast prethodno treba zakonski urediti. Napominje da se poljoprivreda kao osnovna djelatnost mora odvojiti od dopunske djelatnosti, što još uvijek nije učinjeno. I što ne znači kad to uspijemo da ćemo možda imati i pravedniju raspodjelu i učinkovitiju, znači da ćemo moći izmjeriti efekte tih transfera. Nažalost, to još uvijek nismo u situaciju i ti svi transferi su najčešće socijalna kategorija. Prijedlogom budžeta za 2016. godinu planirano je 1 milijun konvertibilnih maraka na poziciji Federalne uprave policije u svrhu jačanja kapaciteta za borbu protiv terorizma, organiziranog kriminala i korupcije.